Hristos se rodi. Vidite salad. Hristos se rodi. Tita saladi. Bravo. Ćao! Kaži drugarima srećan Božić. Srećan Božić. Hristos se rodi. I ti mašiš. Samo s nama. Da se niče, da nas ne vidi. Bravo, Mico! Super. Ćao. Vidi oni bubble. Sedi, ali mislim da ne možemo. Nemoj. Mima. Tata vozi. Hristos se rodi. Tata vozi. Tata vozi pjecej, osa jednom vodič, notane tu. Ma kaži Hristos se rodi. Vidite se rodi. Mislim zabavljen. Mima.